Skupština opštine Gacko usvojila je danas budžet za tekuću godinu u iznosu od 9.492.000 maraka i manji je za oko 4% u odnosu na prošlu godinu. Na istoj sjednici prihvaćeno je i kreditno zaduženje opštine, kao i odluka o stopi poreza na nepokretnosti. Isti iznos budžeta bio je na decembarskoj sjednici, ali tada nije dobio dovoljan broj glasova. Manji je za oko 400.000 maraka i odnosi se uglavnom na dvije prihodovne stavke. Pa u jednom dijelu na renti, a u drugom dijelu na porez od ličnih primanja. Znači, nažalost, evo, svake godine taj porez nešto malo manji, ali u principu, znači, u nas je budžet stabilizovao oko 9.200.300, zavisi od rješenja. Znači, zavisi da li će biti grantova koji su stvar tekuće godine od viših nivoa vlasti. Budžetom je predviđeno smanjenje plata, grantova i subvencija. Za kapitalna ulaganja predviđeno je 1.250.000 maraka. Kreditom od 4 miliona maraka finansiraće se izgradnja sportske dvorane, ulica i parkinga. Za rekonstrukciju lokalnih puteva umjesto 1 milion maraka iz kredita bit će izdvojeno 850.000. Razlika će biti utrošena za rekonstrukciju objekata centralne osnovne škole, područnog odjeljenja u Autovcu i srednjoškolskog centra. U centralnoj školi se radi o dotrajalom krovu. Stanje objekta područne škole odjeljenja u Autovcu, u kome trenutno ima oko 130 učenika, je vrlo loše. Tamo su, znači, objekat koji je izgrađen tamo negdje 70. godine. Jednom smo u istoriji dizali kredit, sad je pri kraju to otplata kredita, tako da u nas je to, onako što bi se kazalo, prilično lagano u 3-4 opštine u Republici Srpskoj koje imaju kreditni potencijal i mi smo, zato što u prošlosti nismo koristili taj način zaduživanja. Porez na nepokretnosti po stopi od 0,20% identičan je prošlogodišnjem. Realno, novčano bi mogao da bude manje s obzirom na to da su odbornici danas usvojili odluku o različitoj visini vrijednosti nepokretnosti po opštinskim zonama.